Chelsea od početka sezone potrošio skoro pola milijarde funti na pojačanja. Najnovije pojačanje je Mihajlo Mudrik, kako je najavljeno, klub sa Stamford Bridge-a izdvojio je čak 100 miliona evra za Mudrika, s tim što će Šahtjor u cugu dobiti tek 70 miliona, preostalih 30 leći će mu kroz bonuse. Ukrajinac je potpisao sedmogodišnji ugovor sa Plavcima. Za još informacija iz evropskog fudbala pretplati se na kanal i baci like.